Na izborima 16. oktobra građani neće imati previše dilema, tvrde u Demokratskom frontu. Ili će nastaviti da vlada Milo Đukanović i njegova lopovska družina, ili će Crna Gora početi da radi. Zato je i slogan ovog političkog saveza, kako kažu, jasan. Đukanoviću, koji kaže da ne razumije njegovo značenje, objašnjavaju. Mi predstavlja svaku porodicu u Crnoj Gori koju si uništio u 27 godina lopovluka. Na našem sloganu je majka koja je ostala bez posla jer su tajkuni nepismeni kriminalci koji od škole imaju samo veliki odbor privatizovali fabrike i odveli ih po stečaj. On je u Crnoj Gori promovisao da se isplati biti lopov, da se lopovi zore po Crnoj Gori i da drže lekcije nama koji ih prozivamo da su lopovi, da su oni patriote. Uz posjećanje na, kako kažu, lažna obećanja režima, Đukanoviću poručuju. Đukanoviću, neće ti pomoći ovaj put. Ni laži, ni paralaži o našoj budućnosti i našoj sadašnjosti. Neće ti pomoći ovaj put ni sajovci, ni kriminalci. Neće ti pomoći Đukanoviću ni lažna opozicija, ni neki ključari svojih interesa. Za predizborni skup 27. septembra u Podgorici iz ovog političkog saveza najavljuju podizanje optužnice protiv premijera Đukanovića i njegovih saradnika, a na presudu naroda, kako kažu, čekaće do 16. oktobra.